Jedinice koje su učestvovale u oslobađanju Luganske narodne republike treba da se odmore, rekao je predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin na sastanku sa ministrom odbrane Sergejom Šojguom. Jedinice koje su učestvovale u aktivnim neprijateljstvima i postigle uspehe pobjede na Luganskom pravcu, naravno treba da se odmore, da povećaju svoje borbene sposobnosti, rekao je on. Ranije je Šojgu izvestio Putina o oslobađanju Luganske narodne republike. Ruske trupe su zajedno sa jedinicama narodne milicije Luganske narodne republike uspostavile punu kontrolu nad Lisičanskom i obližnjim naseljima. Ukupna površina oslobođenih teritorija 3. jula iznosila je 182 kvadratna kilometra.